Specijalistički timovi za spasavanje iz ruševina Sektora za vanredne situacije sa 45 pripadnika koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova uputilo Republiku Tursku kako bi pomogli u traganju i spasavanju preživelih u razornom zemljotresu koji je pogodio ovu zemlju, biće angažovani u Adabasi. Prema rečima vođe specijalističkog tima Davora Vidovića, na pripremnom sastanku sa predstavnicima Turske službe za vanredne situacije odlučeno je da srpski timovi u saradnji sa italijanskim specijalističkim timom budu angažovani u operaciji traganja i spasavanja nestalih u ovom mestu. Specijalistički tim za spasavanje iz ruševina Sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, kako je naveo, na terenu će raditi sa punom opremom i spasilačkim psom i daće svoj maksimum da pomogne turskom narodu.